Dobar dan svima. Na početku bi se zahvalio organizatorima na pozivu i takođe iskoristio priliku da istaknem da je organizator u svakom slučaju iskoristio dobar moment da organizuje jedan ovakav skup s obzirom na činjenicu da svi dugo očekujemo donošenje novog zakona o sportu. Međutim, mnogo je važnije da se ovakve i slične konferencije češće organizuje, jer nije samo problem u donošenju novih zakona, već mislim da je u društvu poput našeg mnogo veći problem u primjeni tih zakona. Imali smo primere da je regulativa u oblasti sporta bila u prethodnom periodu manje ili više dobra, ali da je veliki problem bio u primjeni, odnosno ne primjeni odredaba zakona. U tom smislu mislim da ovakve javne diskusije, ali i sveopšte adekvatno angažovanje javnosti i medija mogu biti od velike koristi za funkcionisanje sporta i kroz to naravno i za pravilan razvoj nacije. Uloga elektronskih medija u afirmisanju nekomercijalnih i manje komercijalnih sportova je nešto o čemu bih ovom prilikom nekoliko rečenica istakao naravno. Ako znamo da elektronski mediji imaju veliku ulogu u razvoju komercijalnih sportova i da se, zahvaljujući prodaji televizijskih prava, najveći klubovi i organizatori najvećih takmičenja širom sveta ostvaruju velike prihode, jasno je koliko i najmanje prisustvo u programu elektronskih medija može značiti nekomercijalnim ili manje komercijalnim sportovima. Ja ovdje dolazim ispred televizije Studio B. Studio B je gradska televizija, dakle javno radiodifuzno preduzeće, čiji je osnivač grad Beograd, Skupština grada Beograda. Grad Beograd je opet sa druge strane veoma zaslužan za opstanak i razvoj nekomercijalnih sportova u Beogradu, a s obzirom da se većina sportskih saveza fizički nalazi na teritoriji Beograda, dakle, grad Beograd je zaslužan i za razvoj i opstanak nekomercijalnih sportova u čitavoj Srbiji. Kao gradska televizija, Studio B se trudi da u svojim programima posveti pažnju i obezbedi adekvatan prostor i za nekomercijalne sportove. To ostvarujemo kroz nekoliko vidova, najpre kroz neko dnevno ili tako reći svakodnevno izveštavanje sa konferencija za štampu koje organizuju klubovi i savezi nekomercijalnih sportova, a uz to naravno i kroz izveštavanje sa njihovih takmičenja koji se održavaju u Beogradu. Uglavnom, sve njihove manifestacije podržava Gradski sekretarijat za sport i omladinu, tako da je odmah logično i da Studio B kao televizija koja prati aktivnosti Skupštine grada Beograda prati i aktivnosti i sportske manifestacije koje organizuju nekomercijalni savezi i klubovi. S druge strane, opet, mi ne možemo i nemamo tehničkih uslova da pratimo redovna njihova takmičenja, tako kažem, svakodnevne lige koje se održavaju tokom čitave sezone, ligaška takmičenja, ali se trudimo da ispratimo sve njihove najveće manifestacije i aktivnosti, dakle, derbi mečeve, zatim turnirska takmičenja, međunarodne manifestacije, humanitarne i aktivnosti usmerene ka široj populaciji, dakle, kada ti savezi i ti klubovi organizuju manifestacije koje su usmerene ka deci, ka školskom sportu, ka dešavanjima na trgovima i ulicama Beograda. Studio B nije komercijalna, naravno, televizija i zbog toga ne možemo da učestvujemo u, da tako kažem, velikoj utakmici i takmičenju sa nacionalnim televizijama i komercijalnim televizijama u Srbiji. Međutim, kroz saradnju i usmerenost ka manje komercijalnim sportovima možemo da pomognemo da se oni pravilno razvijaju i da programski, opet sa druge strane, i mi budemo atraktivni. Kada je reč o prenosima, Studio B posjeduje kvalitetna reportažna kola i profesionalno osoblje i možemo da realizujemo i najzahtevnije prenose. Kada je reč o sportskim prenosima, uglavnom smo prenosili uglavnom do sada manje komercijalne i nekomercijalne sportove. Tako smo prošle godine, recimo, prenosili svetski kup u skokovima u vodu sa velikih visina, zatim svetsko prvenstvo u fitnessu i aerobiku, takmičenje u konjičkom sportu, jet ski i još nekim manje komercijalnim sportovima. S druge strane, opet smatram da još uvijek nismo iskoristili sve mogućnosti i ostvarili adekvatno pozicioniranje i u sportu, pa tako i kada je reč o
o praćenju nekomercijalnih i manje komercijalnih sportova. Razlog toga su možda česte promene menadžmenta u našem preduzeću, nerazumevanje sportske problematike i tako dalje, ali nadam se da će u budućnosti i tu biti bolja situacija. Sama činjenica su u Beogradu svake nedelje održava veliki broj takmičenja sportskih manifestacija kada je reč o manje komercijalnim i nekomercijalnim sportovima i da se na takvim takmičenjima okupi veliki broj posetilaca, pa prenosi takvih manifestacija sigurno mogu imati apsolutnu programsku opravdanost. Na osnovu reakcija predstavnika nekomercijalnih sportova možemo zaključiti da i ovakav vid zastupljenosti njihovih sportova i manifestacijama na televiziji njima dosta znači u cilju afirmacije, ali i same egzistencije pa i nekog razvoja. Kroz takav vid zastupljenosti na televizijama oni uspevaju da ostvare kontakt sa najširim auditorijumom, upoznaju javnost sa mogućnostima i vrlinama sporta te privuku nove sportiste i članove, odnosno lakše organizuju manifestacije. Kada je o marketinškom efektu reč, sigurno je da u nekomercijalnim i manje komercijalnim sportovima nema velikih sredstava ni velikih sponzora, ali i oni koji uglavnom bez očekivanja da će pomoć nekomercijalnom sportu njima doneti povratni efekat, sigurno je da žele da budu medijski zastupljeni. To im opet omogućuje da, odnosno medijska zastupljenost im je moguća kroz ta gostovanja koje sam pomenuo, kroz izveštaje i kroz prenose pojedinih manifestacija na televiziji. U ostvarivanju svoje afirmacije i korišćenju efekata prisutnosti na elektronskim medijima, predstavnici nekomercijalnih sportova, paralelno sa redovnim, znači takmičarskim i trenažnim aktivnostima, sigurno moraju da budu kreativniji, da imaju više inicijativa, da organizuju manifestacije koje će u bilo kom smislu biti atraktivne za elektronske medije, privući dakle elektronske medije, a samim tim biti atraktivni i za najširi auditorijum koliko je to u mogućnosti. Toliko, hvala.